Obaveza, predstoje brojna takmičenja, ovi momci koji bilježe fantastične rezultate moraju od nečega i da žive. Koliko Savez može da istrpi kada su financije u pitanju? Pa Savez je znači u jednom periodu imao jako skromna sredstva, znači taj dio sufinansiranja koji reguliše država bio je dosta skroman, sad se to nešto povećalo i već očekujemo od iduće godine da ćemo znači ući sa ozbiljnim procentom, znači ozbiljnim sufinansiranjem države imajući u vidu sve ove rezultate koje smo postigli u ovoj godini. Što se tiče sportista, mislim da je to jedini problem. Ispada da je najlakše osvojiti medalju, znači kada se završi takmičenje, kada se napravi rezultat, sporo prati uprava za sport, sporo prati znači i ne primjenjuje zakon koji su sami predlagali, branili pred parlamentom i danas treba da ga sprovode. Zaista je to traje po par godina i kada se primakne sudski proces, onda se ta sredstva izmire, tako da i sad čekamo dio obaveza iz prošle godine. Nadam se neće doći do suda, da će se to ipak riješiti u drugostepenom postupku i sada je ta žalba na razmatranju. Što se tiče drugoga, znači mi imamo jedno mali upravni odbor koji je jako funkcionalan i zaista ti ljudi ulažu maksimum da dofinansiraju sve naše aktivnosti da bi nas ova takmičenja bila dostupna i kao što vidite da imamo zaista dosta aktivnosti. Do kraja godine imamo sad ovo finale Evropskog prvenstva koje se upravo sad održava u Francuskoj, na kome učestvuje naš Golić i znači iz ovog regiona je još jedna reprezentativka Hrvatske i znači nema više sportista, nije se plasirali, znači Miloš Golić se plasirao, to je važno napomenuti, u junu mjesecu na kvalifikacijama Evropskog prvenstva i do kraja godine imamo još od jačih prvenstva, imamo prvenstvo Europe IKF federacije koje se održava u Budimpešti, to će nam dosta lakše biti što se tiče troškova puta. Znači manji će troškovi puta biti, tako nadam se da ćemo uspjeti to da zatvorimo i da ovu godinu zaista uspješno zaokružimo, jednu jako uspješnu godinu. Je li istina da su ovi momci putovali u Edinburg bez trenera, upravo zbog problema sa financijama? A zbog problema sa financijama nijesmo mogli znači opredijeliti sredstva, tako da je kapitan reprezentacije sekundirao i naši prijatelji iz kampova, iz evropskih kampova su nam pomogli, tako da je i to bio problem, ali bolje je bilo da pođe takmičar, ne trener i zaista su opravdali povjerenje i napravili su jedan sjajan rezultat. Da, financije su problem sa kojima se suočavaju brojni crnogorski klubovi, savezi, kolektivi, naravno. Radomire, kako trenirati u takvim uslovima? Jeste li vi lično zadovoljni uslovima u kojima trenirate? Ima li prostora za napredak? Pa sigurno da ima prostora za napredak. Treniramo u podgoričkom klubu Big Bubble. Eto, trudimo se, imamo veliku želju. Treniramo i za ovo takmičenje smo se spremali veoma naporno, dakle 3 mjeseca velikih priprema, sparinga, ali eto, zadovoljni smo i na kraju se to i više nego isplatilo. Kakvi su vaši planovi, vaše želje u ovom sportu? Pa, planovi su mi sljedeće godine da odbranim titulu, dakle sljedeće godine svjetsko prvenstvo će se odigrati u Kanadi i naravno usput da odradim koji profi meč i to je to. Savez je bio vridan, dobili ste organizaciju prvenstva Evrope u Kombat Savatiju 2012. godine. Kako teku pripreme? I za to će trebati velika finansijska sredstva? Za to će trebati velika sredstva. Mi smo na vrijeme počeli sa pripremama, znači sad smo u toj fazi nabavke 3 kvalitetna nova borilišta, 3 ringa koja će zadovoljiti sve kriterijume, jako stroge kriterijume Svjetske savate federacije. Imajući u vidu da smo napravili u zadnje 2 godine sjajan rezultat, da smo jedan od prvih, znači da smo prvi Crnogorski savez koji je međunarodno priznat čak 4 godine prije priznanja i obnavljanja državnosti Crne Gore. Mi smo priznati kao federacija, kao zasebni savez još 2002. godine. Dobili smo, znači to je ukazala nam se jedna velika čast, ali i obaveza. I mi već sad radimo logistiku za pomenuto prvenstvo, znači da odredimo gdje će se održavati, da napravimo kontakte, da lobiramo i da zainteresujemo sponzore i donatore za pomenutu manifestaciju. Također i država treba i lokalna samouprava da uzme što više učešća u samoj manifestaciji, imajući u vidu da je to zaista veliki događaj za Crnu Goru i kao turističku destinaciju i kao sportsku destinaciju. To će biti prvenstvo Evrope za juniore i seniore i bit će jedan veliki broj takmičara. Zatim sad smo u fazi priprema, moramo obezbijediti još jedan veći objekat u kojima bi se odvijali trenažni procesi pored jedne sale Fighters u Tološinu u kojoj mi
koju imamo na raspolaganju 24 časa dnevno. Moramo obezbijediti još jedan prostor, jedan veći prostor u kome će se znači odvijati paralelno treninzi, a i zbog samih učesnika Europskog šampionata i njima se moraju stvoriti kvalitetni uslovi da oni imaju gdje da odrađuju te treninge tokom boravka na prvenstvu Europe. Tako da se nadam da ćemo opravdati povjerenje i da ćemo zaista organizovati na visokom nivou pomenutu manifestaciju. Ja se također nadam da smo evo i večeras napravili dobru reklamu za ovu mlađu populaciju koja je dobila večeras ideju da pored karatea, juda i ostalih kickboksa, full kontakta, eto i sa vatom da se bavi sa vatom. I za kraj vaša poruka. Svakako vaša kuća je uvijek bila na raspolaganju sportu, pogotovo borilačkim sportovima i uvijek smo imali dovoljno prostora u vašoj informativi i sportskim emisijama i na to vam se zahvaljujem i ovom prilikom, a mislim da mladim ljudima je zaista na raspolaganju veliki broj sportova. Ja im predlažem da treniraju i ove naše sportove i da rade to i takmičarski i rekreativno po sopstvenom izboru. Imaju i mekše forme kao što je aso, savate, light contact, imaju i tvrde forme u kojima se takmiče ovi momci. Znači, to je za svakog ponešto. Za svakog ponešto. Imamo i rekreaciju, tako da je to za svakoga zaista korisno. Hvala na gostovanju, nadam se da će vas naši gledalci poslušati i naravno gledamo se tokom sezone još koji put. Hvala vam. Hvala još jednom. Za kraj, poštovani gledalci, ponovo košarka. Dobio sam informaciju da je budućnost na kraju ubjedljivo savladala i Gokeju u 6. kolu NLB lige. Budućnost i Gokeja 84-67, novi trijumf tima Dejana Radonjića. Za kraj emisije i dvije vijesti sa međunarodne scene. Novak Đoković i Roger Federer igraće u finalu ATP turnira u Bazilu. Đoković je u polufinalu savladao sunarodnika Viktora Troickog 2-0 po setovima 7-6 i 6-4. U drugom polufinalnom meču Federer je savladao Endija Rodika također 2-0, 6-2 i 6-4. Đoković i Federer bili su rivali u finalu prošle godine. Tada je pobjedio srpski teniser. Nagradni fond turnira u Bazilu iznosi 1.250.000 eura. Vozač Williamsa, Njemac Nico Hülkenberg, ostvario je najbolje vrijeme u kvalifikacijama za 18. trku šampionata Formule 1, koja će sutra biti vožena na stazi Interlagos u blizini Sao Paula za veliku nagradu Brazila. Njemačkom vozaču to je prva pol pozicija u karijeri. Vozač Red Bulla, Njemac Sebastian Vettel, imao je drugo vrijeme, dok će sa treće i četvrte pozicije startovati Australijanac Mark Webber u Red Bullu i Britanac Lewis Hamilton u McLarenu. Start nedeljnog Grand Prix zakazan je za 18 sati po našem vremenu. Eto, poštovani gledalci, ovo je bila posljednja vijest za večeras. Hvala na pažnji. Budite i sutra sa nama. Pratite Sporting u istom terminu od 21 sat. Doviđenja.